U okviru ove sjednice imamo tri vrlo interesantne teme. Jedna od kolegica izlagače uživo, dvije su online i imat ćemo jednu od te dvije online kao video prezentaciju. Pretpostavljam da je kolegica Tatjana Čunko na vezi. Jesam, dobar dan svima iz Zagreba. Dobar dan. Kolegica Čunko, dugogodišnja urednica u glazbenom programu Hrvatskog radija, od 2019. viši predavač na Muzičkoj akademiji Sveučilišta u Zagrebu, a od 2020. je znanstveni suradnik na Odsjeku za povijest hrvatske glazbe Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Kolegica će nam predstaviti svoje istraživanje pod nazivom Kako se kalio Franjo Horvat, formativne godine baletana, koreografa i baletnog pedagoga Franje Horvata. Kolegice Čunko, izvolite i molila bih samo da se držite zadatog vremenskog okvira. Bez brige, rad na radiju me tome naučio. Dobar dan, kao što ste, hvala vam na predstavljanju, kao što ste rekli, ja sam se u svom istraživanju fokusirala na formativne godine baletana, koreografa i baletnog pedagoga Franje Horvata, kojeg vi svi u Sarajevu jako dobro poznajete. U potrazi za izvedbama Beethovenovih dijela u Hrvatskoj od 1941. do 1945. u sklopu međunarodnog istraživačkog projekta Beethoven and his music in Nazi-occupied European countries, što ga vodi Mihael Kustodis i njegov tim pri Odsjeku za muzikologiju Sveučilišta u Münsteru, u repertoaru hrvatskih kazališta Branka Hećimovića našla sam podatak da je u Topuskom 25. lipnja 1944. prvi i jedini put izveden balet Robovanje, borba i pobjeda, što su ga prema pojedinim stavcima Beethovenovih klavirskih sonata adaptirali Danica Polako-Grizović i Franjo Horvat. To je prva samostalna koreografija Franje Horvata o kojoj sam smatrala da bi bilo zanimljivo saznati što više, kao i o samom autoru, te o okolnostima i kontekstu njezina nastanka. Zbog toga sam istraživanje usmjerila na najmanje poznat dio života Franje Horvata, njegove formativne godine, odnosno školovanje te život i rad do 1947. O tom razdoblju njegova života Marijana Pintar u Hrvatskom biografskom leksikonu 2002. piše da je u Zagrebu završio 1941. učiteljsku školu i 1946. privatnu školu modernog plesa Ane Maletić, te da je plesao 1944. 45. u vlastitim koreografijama u Centralnoj kazališnoj družini Zamnoha, ali ništa prije toga. Izvor podataka za taj članak je takozvani upitni list, svojevrsni profesionalni umjetnički životopis, što ga je za Hrvatski biografski leksikon sastavio sam Franjo Horvat 22. siječnja 1944. Upitni list ne sadrži osobne podatke, osim godine i mjesta rođenja. Franjo Horvat rođen je 22. rujna 1920. u Kotoribi, gradiću u Međimurju poznatom po tome što je 1860. postao prvo naselje u Hrvatskoj koje je dobilo željeznicu. Zahvaljujući arhivskim dokumentima saznala sam da mu je otac Andrija po zanimanju bio pekar, da mu se majka zvala Marija, rođena Medić. Ne znam još kad su točno došli u Zagreb, ali vjerujem da su došli da svojem sinu omoguće najbolje moguće školovanje. Za njegova trajanja često su mijenjali mjesto stanovanja, u 13 godina 8 adresa. Prve 4 godine promijenili su 3 kućna broja u novoizgrađenom naselju za oženjene u Bogare koje vidite iz zračne perspektive. Stanovi su zapravo bile sobe od po 25 kvadrata sa zajedničkim nus prostorijama za više stanova. Cvjetna cesta i Vrbik bili su u susjedstvu selske ceste, a Pantočak je bio kao i danas rezidencijalna četvrt, dok je dječačko sjemenište smješteno ovdje. Ispitni izvještaj, upisnice i glavni imenici kao temeljni arhivski izvori vodili su me unatrag od prvog razreda učiteljske škole do prvog razreda osnovne škole kod Svetog Duha u Zagrebu. Drugi razred izgleda pohađao u Kotoribi, a zatim se vratio na Sveti Duh i bio je jedan od najboljih učenika škole.
Njegovi su roditelji dalje odabrali nadbiskupsku klasičnu gimnaziju, zbog čega je Franjo stanovao u dječačkom domu u sklopu te gimnazije. Izdržao je samo prvo polugodište prvog razreda. Misleći da je samo odvojenost od obitelji problem, roditelji ga premještaju u drugu klasičnu gimnaziju u Zagrebu. Međutim, u trećem razredu nešto se loše dogodilo u Franjinom životu, jer je inače redovan učenik s nastave izostao čak 169 sati, što se naravno odrazilo na uspjehu, pa je zbog latinskog jezika morao ponoviti razred. Nakon toga opet mijenja školu, ali nije otišao daleko, u prvu mušku realnu gimnaziju u Zagrebu, koja je bila smještena u istoj zgradi. U trećem i četvrtom razredu te gimnazije između ostalih predaje mu Bogdan Ogrizović, tada najomiljeniji zagrebački profesor matematike. Gimnaziju završava odličnim uspjehom, oslobođenje mature. U napomeni u učenju piše, vrlo je marljiv, vladanje je fino, tiho, pažljivo, a prilike pod kojima se školovao slabe, objed u Crvenom križu. To potvrđuje i tiskanica takozvana svjedodžba siromaštva, izdana u svrhu oprosta od takse na maturalnu svjedodžbu, koju je na temelju imovinskog stanja roditelja izdalo Gradsko poglavarstvo u Zagrebu 9. travnja 1937. Franjo Horvat upisao se potom u državnu učiteljsku školu. Bio je odličan učenik, o kojemu u napomeni o učenju piše da je vrlo savjestan, vrijedan i ambiciozan. Na kraju drugog razreda i cijenjen među drugovima. U napomeni o vladanju da je odlično, pristojan, uslužan, učtiv. A u napomeni prilike pod kojima se školovao piše srednje. Usprkos tome našao je načina za pohađanje privatne škole modernog baleta. Osobni fond Ane Maletić pohranjen u Hrvatskom državnom arhivu ne sadržava dokumentaciju o njezinoj školi koja je javno djelovala od 1932. do 1941. u Mesničkoj ulici. Prvo se zvala Škola umjetničke tjelesne kulture po metodi Rudolfa von Labana, to vidite na ovom plakatu za školu. To je bio plesač, koreograf i pedagog mađarskog podrijetla. A od 1934. plesni studio Ane Maletić. Programi javnih nastupa škole, odnosno studija, pokazuju da do 1937. školu polaze samo djevojke. Od tada na javnim plesnim večerima nastupaju i muški učenici škole, no do 1941. među njima ne nastupa još Franjo Horvat. Godine 1941. kako piše Maja Đurinović u monografiji o Ani Maletić, rat prekida rad škole, oduzete su joj prostorije, a manji broj učenika okuplja se oko Ane, koja sada podučava u unajmljenom stanu. To navodi na zaključak da je Horvat mogao biti učenikom škole između 1937. i 1941. U to je doba Ana Maletić radila u istoj večeri koreografije u posve modernističkom duhu i one nadahnute narodnim plesnom baštinom koja će ostati jedna od konstanti njezina koreografskog rada. Osim toga, sa svojim je učenicama Maletić radila različite studije, prostorne, karakterne, eukinetske, ritmičke, koreografske, ove potonje na teme poput žrtva, hram, obožavanje. Za studije je često koristila kratke umjetničke skladbe Mendelsona, Chopina, Lista, Rahmanjinova, Debussya, Albeniza, Stravinskog, Papandopula, ali i Beethovena. Naprimjer, groteska Bijes radi izgubljenog novčića Die Wut über der verlorenen Groschen, opus 129, izvedena je javno 1940. Horvat je dakle kod Ane Maletić naučio plesati solističke ili grupne moderne koreografije na klasičnu i tradicijsku glazbu. Odgovor na jedno od neriješenih pitanja Horvatovih formativnih godina, što je radio i gdje je živio nakon odlaska iz učiteljske škole, našao sam u građi za povijest narodno-oslobodilačke borbe u sjeverozapadnoj Hrvatskoj. Ondje se spominje kao pokusnik u vojarni u Sošicama, mjestu na samoj granici sa Slovenijom. Naime, 1941. potpao je pod obvezu redovnog vojačenja, a vojni rok je trajao 2 godine. U domobranima je bio najranije od lipnja 1941. do najkasnije travnja 1943. kada se prema arhivskim dokumentima priključio partizanima. Sam Horvat navodi da je prvo bio borac Kalničkog partizanskog odreda. Centralnoj kazališnoj družini službeno formirano je 15. travnja 1944. za potrebe pripreme programa za prvi kongres kulturnih radnika Hrvatske u Topuskom, pridružio se 18. svibnja 1944.
Moja je pretpostavka da se prvo javio kulturno-umjetničkom odsjeku ZAVNOH-a. Izgleda da je s njima dogovorio da će izvesti solo balet, jer je tri dana nakon dolaska u centralnu kazališnu družinu, njezino šire rukovodstvo koje imate ovdje na ekranu, bez diskusije proširilo solo program družine, bez diskusije proširilo solo baletom Druga Horvata. Također je najvjerojatnije pri kulturnom umjetničkom odjelu ZAVNOH-a upoznao pijanisticu Danicu Polako-Grizović i čini se da ih je, iako su bili različitih generacija i podrijetla, povezalo sjećanje na Daničina brata Bogdana Ogrizovića, Franjenog gimnazijskog profesora matematike, kojeg su ustaše objesili krajem 1943. dakle nekoliko mjeseci prije njihova susreta. I za sad nepoznata repertoara Beethovenovih sonata Danice Polako-Grizović, koja je diplomirala klavir na Muzičkoj akademiji u Zagrebu 1931. Horvat je odabrao dijelove triju stavaka koji su odgovarali njegovoj zamisli naslovljenoj Robovanje, borba i pobjeda, koju je realizirao kao plesač, koreograf, scenograf i kostimograf. Izveli su ga u sklopu umjetničkog programa prvog kongresa kulturnih radnika Hrvatske 25. lipnja 1944. To je kompletan program. Nakon završetka kongresa, Franjo Horvat ostao je još neko vrijeme u Topuskom pri kulturno-prosvjetnom odsjeku ZAVNOH-a, na čijim je priredbama nastupio nekoliko puta kao solo plesač, a osim toga uvježbavao je i postavljao plesove i narodna kola kod kazališnih družina i omladinskih organizacija na terenu, kao što se vidi u ovom dokumentu. Kulturno-umjetnički odsjek odjela Narodne prosvjete ZAVNOH-a uputio je naime Franju Horvata 20. siječnja 1945. odjelu Narodne prosvjete Oblasnog narodno-oslobodilačkog odbora za Dalmaciju s preporukom da ga uposle u baletnoj grupi vašeg kazališta, odnosno Kazališta Narodnog oslobođenja Dalmacije, koji od kraja 1944. djeluje u Splitu, gdje mu se pridružuje partizani Ivo Tijardović, Silvija Bombardelli i Mira Banjanin Bombardelli, njih vidite ovdje, i njihove uloge koje su dobili u tom kazalištu. Baletni divertisman na slavenske muzike je bila prva baletna predstava raznih autora, koju je balet priredio 21. ožujka 1945. u Gradskom kazalištu u Splitu bez potpisanih autora koreografije, scenografije i drugog. Sljedeće četiri baletne predstave do raspuštanja kazališta Narodnog oslobođenja Dalmacije 1. srpnja 1945. koreografski potpisuje Marija Zibina Jakaša, pod čijim pedagoškim i koreografskim vodstvom Franjo Horvat kao prvog baleta prvi put dolazi u dodir s klasičnim baletom. To relativno kratko vrijeme provedeno u Splitu, Horvat u svom profesionalnom životopisu ističe kao studij klasičnog baleta. Odmah poslije rata Ana Maletić okuplja 8 članova svoje bivše plesne grupe i već 1. lipnja 1945. dobiva dozvolu za ponovno otvaranje studija Ane Maletić za umjetnički ples. Na prvom programu koji priprema sa svojim predratnim učenicima 18. lipnja 1946. sudjeluje i Franjo Horvat. U prvom dijelu solo baletnim točkama Oslijepljeni borac na glazbu Rahmanjinova, Torero na glazbu Albeniza i Kolovođa na Papandopolovu glazbu, te kao tumač naslovne uloge u baletu Petrica Kerempuh na glazbu Josipa Kazića i koreografiju Ane Maletić. Kritičari hvale Horvata kao vrlo talentiranog plesača, a njegove nastupe kao prirodno neusiljene, diskretno groteskne i vrlo sugestivne. Nakon razlaza ili završetka škole kod Ane Maletić osniva i dvije godine, 47. i 48. vodi komornu plesnu grupu Zagreb, u kojoj djeluje kao direktor i pedagog, čime započinje njegov samostalni profesionalni život. Arhivski izvori svjedoče o brojnim izazovima s kojima se Franjo Horvat morao suočiti za vrijeme školovanja, prije, tijekom i neposredno nakon Drugog svjetskog rata do svoje 26. godine. Iako ne znamo kada je točno odlučio postati baletanom,
Sigurno je da je jako puno uložio u to da to postane i da se prvi put kao takav predstavlja u Partizanima. Iako se mogao predstavljati kao učitelj, što je bilo vrlo cijenjeno i traženo zanimanje u partizanskim redovima. Prijeratno školovanje kod Ane Maletić dalo mu je samopouzdanje i alate da u partizanskim uvjetima postavi solo balet na stavke Beethovenovih klavirskih sonata, što mu je uz pomoć Danice Polako-Grizović, ali i podršku kulturno-umjetničkog odsjeka Zamnoha, pošlo za rukom. Plesanje na koreografije Marije Zibina-Jakaša otvorilo mu je put prema klasičnom baletu i zapravo jedinstvenoj koreografsko-pedagoškoj svestranosti koja je obilježila ostatak njegove iznimno uspješne karijere, koja je prvi vrhunac doživjela u Sarajevu, zbog čega sam smatrala prikladnim predstaviti ovo istraživanje upravo u Sarajevu. Na kraju životnog puta, 3 godine prije smrti, a točno 50 godina poslije praizvedbe, Franjo Horvat svoj balet na Beethovenovu glazbu navodi kao prvu svoju značajniju solističku ulogu od ukupno 7 i prvo svoje značajnije koreografsko ostvarenje od ukupno 31 koreografije koju nabraja u tom životopisu. Iz današnje perspektive, pogotovo s gledišta istraživanja recepcije Beethovena u nacistički okupiranim europskim zemljama, taj je balet potpuno jedinstven slučaj, pogotovo u kontekstu pokreta otpora, odnosno uvjeta u kakvim je nastao, te je izazvao veliko zanimanje europskih kolega. Zato smatram da su to ostvarenje i njegovi kreatori vrijedni daljnjeg istraživanja, jer je ostalo još nešto otvorenih pitanja. Hvala vam na pažnji i nadam se da sam bila dovoljno brza. Hvala lijepa. Zahvaljujem. Ima li pitanja? Evo, kolegica Jelka. Hvala Tanja i pozdrav i tebi i Zagrebu i tvojem javljanju online. Htjela sam pitati, ja sam tek nedavno, i to zahvaljujući i našem projektu koji se također bavi i međuratnim i posljeratnim periodom, osvijestila koliko su 20. Bile važne za etabliranje plesa u Zagrebu i zapravo je jako zanimljivo da se paralelno se institucionalizirao klasični balet i suvremeni ples, što je ono jako, naravno najviše zahvaljujući Ani Maletić. Pa me zanimalo, hoćeš li se baviti i recepcijom i imaš li saznanja kako je publika reagirala, znači na ono tu praktički supostojeće dvije ono, škole ono, ili tendencije plesa u Zagrebu u to vrijeme? Svakako, za sad sam se samo koncentrirala na predstave koje je Ana Maletić sa svojim plesnim studijem organizirala u Zagrebu, ali svakako će tu biti i zanima me naravno i reakcija na paralelno postavljanje i klasičnog baleta u Zagrebu. Da, škola Ane Maletić definitivno nije bila ni prva ni jedina u Zagrebu, škola modernog plesa. Ali što se tiče klasičnog baleta, barem istraživanje Beethovenove recepcije u Hrvatskoj, koje nije ograničeno na 41. Može to naravno biti i ranije, ne daje mi puno materijala ni u operi ni u baletu. Naime, u baletu nema šta, ali ovo je zapravo adaptacija. Ali eto, istraživanje je tek počelo, projekt je krenuo u travnju ove godine, tako da sam paralelno sam se bavila naravno istraživanjem Danice Polako-Grizović, koja za razliku od Franje Horvata je potpuno nestala iz javnog života i uopće se nije znalo ni kad je rođena, ni gdje, ni kad je umrla, ni gdje, tako da zanimala me jako i Danica, tako da, eto, paralelno istražujem i istraživanje naravno nije gotovo. Hvala lijepa. Ako nema više pitanja, pozivam kolegicu Luciju Konfic. Zahvaljujem kolegici Tatjani Čunko, pa se nadamo i nekom uživo susretu, jel? Također, žao mi je da nisam s vama. Čenja. Kolegica Lucija Konfic.
znanstvena suradnica na Odsjeku za povijest hrvatske glazbe i Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti u Zagrebu. Predstavit će nam svoje istraživanje pod nazivom Od građanske inicijative do organiziranih glazbenih nastojanja, osnutak i prve godine rada Glazbenog zavoda u Križevcima. Izvolite. Hvala na gostoprimstvu i hvala lijepo na predstavljanju. Prijelaz iz 18. u 19. stoljeće za slobodni i kraljevski grad Križevci obilježile su znatne promjene u gradskoj organizaciji, rast stanovništva i razvoj građevinske djelatnosti. Neven Budak to razdoblje i naziva vrijeme promjena. Križevci su početkom stoljeća grad s oko 1200 stanovnika, a do sredine stoljeća broj stanovnika Križevaca gotovo se udvostručio. S obzirom da prirodni priraštaj nije bio velik, taj rast pripisuje se doseljavanju, iako razvoj privrede u to vrijeme ne upućuje na znatnu potrebu za radnom snagom. Povećanje broja stanovništva uvjetovalo je jačanje obrtničke proizvodnje, a posljedično i trgovine. Ubiranjem prihoda od privredne aktivnosti, ističe Budak, gradska uprava ostvarivala i viškove prihoda koji su se mogli posuđivati građanima uz kamatu. To će biti kasnije zanimljivo vezano iz glazbeni zavod. Vojna uprava je 1779. preseljena iz Križevaca u Bjelovara, ali Križevci ponovno postaju županijsko središte. Važni elementi gradskog razvoja zasigurno su utemeljenje grčko-katoličke biskupije 1777. s jedne strane, kao i ukinuće Pavlinskog i Franjevačkog reda 1786. s druge. Pavlini su u gradu sa svojom školom imali znatnu prosvjetnu funkciju, a bili su i snažan privlačan faktor za đačku mladež. Ukinuće Pavlinske gimnazije bio i veliki korak unatrag, pa ne čudi što ju je grad nastojao obnoviti. Ističući najvažnije elemente gradskog razvoja u 19. stoljeću, kao i nerazvojnost kulture, politike i privrede, Olga Markuševski ističe da će se možda pokazati da se u Križevcima život slično očitovao kao i u glavnom gradu, pogotovo u prvoj polovici stoljeća. Takvu tezu podupiru i novi podaci u ovome radu. Ipak, zbog nedovoljne istraženosti, mnogi elementi razvoja grada u prvoj polovini 19. stoljeća nisu nam dovoljno poznati i upućuju na potrebu daljnjih nastojanja u njihovom osvjetljavanju. Branko Rakijaš ističe razvijeno opće obrazovno školstvo i sklonost u njegovanu umjetnosti kao izvrstan temelj za razvoj glazbenog školstva. Potonja se karakteristika posebno odnosi na njegovanje glazbe u salonima plemičkih obitelji, kao što su Ožegovići, Patačići, Fodroci, Rubidok, Ipah, a kasnije i građanskih obitelji. U ilirskom će razdoblju Križevčani i Križevci odigrati izuzetno važnu ulogu. Tu sam samo donijela jedan pregled plaća gradske uprave, jer će nam također koristiti kasnije za usporedbu sa plaćom učitelja. Prve podatke o Križevačkom glazbenom zavodu javnosti je iznio Branko Rakijaš, a na temelju njegovih članaka taj se podatak javlja u kasnijim prikazima glazbenog ili šire kulturnog života Križevaca u 19. stoljeću. Rakijaš je na temelju dokumenata iz 1830. utvrdio postojanje zavoda od 1813. godine, te je istaknuo njegovu važnost za povijest našeg glazbenog školstva. Za prvo razdoblje zavoda konstatirao je sljedeće, citiram: u razdoblju između 1813. do 1829. o Križevačkom glazbenom zavodu znamo jedino da je postojao, ali o njegovoj organizaciji možemo samo naslučivati uspoređujući ga s onim što je poznato muzičkim društvima u Varaždinu, Zagrebu i Osijeku, koja su kasnije nastala, kraj citata. Iz dokumenata vezanih u zakladu Franje Popovića saznaje se, kako navodi Rakijaš, da je Križevačko gradsko poglavarstvo 1818. prenijelo glavnicu zaklade na privatni glazbeni zavod. Od korisnika sredstava zaklade navode se Rudolf Šantek u Bregima, Juraj Šofneker u Koprivnici, Pavao Kovačić u Rakovcu, Blaž Sestrić u Martijancu i Franjo Kolarić u Velikoj, koji su izučeni kao učitelji i orguljaši. Rakijaš također iznosi podatke o položaju učitelja glazbe 830. u odnosu na ostale učitelje, rješavanje pitanja stanovanja učitelja glazbe, kao i pitanje spajanja službe učitelja glazbe orguljaša, što prema zapisnicima literarnog okružja zagrebačkog od godine 785. do 1839. gradsko poglavarstvo nije prihvatilo. Iz svjedočbe Križevačkog glazbenog zavoda Franji Kolariću iz 19.3.
1830. priloženu za natječaj za mjesto učitelja i gradskog orguljaša u Osijeku godine 1836. saznaje se da je Kolarić u Križevačkom zavodu učio klarinet, fagot, rog, trubu i orgulje. Tadašnji je gradski kapelnik bio Ignac Šteh, koji je izdao svjedodžbu, a potvrdio je direktor glazbenog zavoda Emerik Jagodić. Gradski orguljaš Josip Jelenčić, kojeg ste mogli vidjeti već 1808. kao orguljaša, izdao je zasebnu potvrdu, znači 830. o učenju orgulja i pjevanja kao kora, muzikaš ili bandista, dok mu je gradski sudac Ivan Gašpar izdao potvrdu o članstvu u križevačkoj gradskoj glazbi Civitatis Musica. Iako je glazbeno školstvo u različitim oblicima bilo organizirano i ranije, u Križevcima, koliko je za sad poznato, prvi puta na području Hrvatske spominje pojam glazbenog zavoda, Musices Institutum. Glazbeni su zavodi, kao društvene građanske organizacije, osnivane nešto kasnije, 1827. u Zagrebu i Varaždinu, 1830. u Osijeku, kao što smo mogli čuti u jučerašnjem izlaganju profesora Tuksara. Kao takvi obuhvaćali su širu društvenu djelatnost, držanje orkestra, glazbenu školu, održavanje javnih koncerata, nabavljanje i brigu o notnom materijalu, instrumentariju i sl. Unutar tih se zavoda osnivaju i glazbene škole, u Varaždinu 828, Zagrebu 829, Osijeku 1831. Glazbene škole, međutim, nalazimo i ranije u sastavu općih, odnosno glavnih škola u Zagrebu, Rijeci, ili kao samostalne glazbene škole u Karlovcu već od 1804. u Rijeci od 1820. U okviru projekta institucionalizacija moderne građanske glazbene kulture u 19. stoljeću na području civilne Hrvatske i vojne krajine, koji se provodi od kraja 2021. poseban je naglasak stavljen na proučavanje novih oblika društvene organizacije u građanskom društvu, osnivanje građanskih društava i njihove postupne institucionalizacije. Zadatak ovog istraživanja bio je utvrditi stanje sačuvanosti i sređenosti materijala gradskog poglavarstva u Križevcima, za koji se u literaturi često ističe kako je u velikoj mjeri uništen. Građa gradskog poglavarstva i zaista je sačuvana djelomično, no Fond poglavarstvo Slobodno i Kraljevskog grada Križevci u Hrvatskom državnom arhivu za prvu polovinu 19. stoljeća, znači od 1800. do 1848. obuhvaća 50 kutija arhivskog materijala, među kojima i zapisnike gradske skupštine i pripadajuće dokumente. Među njima su pronađeni i do sada nepoznati dokumenti o djelovanju glazbenog zavoda u Križevcima od njegovog osnutka 1813. do 1846. U ovom radu će biti prikazani samo prve godine djelovanja do 1818. godine. Dokumenti čiji popis možete vidjeti ovdje na slajdu pretežno su rukopisni, pisani na latinskom, u manjoj mjeri na hrvatskom i njemačkom jeziku, to se posebno odnosi na račune. Podatke vezano uz glazbu nalazimo u zapisnicima, dakle, magistrata, te dokumentima, molbama, izvještajima koji su prelagani uz pojedine točke zapisnika. U ranijem razdoblju nalazimo na imena orguljaša, bubnjara i trubača koji su djelovali u gradu, a potom i pogotovo kod prenošenja vijesti u gradu. Gradski orguljaš početkom 19. stoljeća bio već spomenuti Josip Jelenčić, koji je se moguće već tada bavio i glazbenom podukom, u smislu sviranja orgulja i pjevanje za potrebe crkvene glazbe, kao što nalazimo i kasnije, odnosno 1830. u potvrdi izdanoj Franji Kolariću. Prvi spomen angažiranja učitelja glazbe u Križevcima nalazimo u zapisniku magistrata od 8. svibnja 1813. u točki 13., citiram, ugovor po gospodinu senatoru Aleksiju Foganu i bilježniku Josipu Krizmaniću iz glavne kraljevske blagajne uzvišene dvorske komore Kraljevine Ugarske za sjednice dana 15. ožujka 6. točka uvedeno je u zapisnik dopuštenje Franji Manu, učitelju glazbe, potkrijepljeno svjedočanstvom gospodina pukovnika Baruna od Čivića, križevačkog zapovjednika, po kojem preuzima dužnost podučavanja mladeži u glazbi. Slijedom čega se Franji Manu kao odabranom ovdašnjem učitelju glazbe ovom prigodom nastupnog predavanja i općenitog odobravanja dodjeljuju jednom primjerku na ravnanje i za sigurnost u budućnosti. U prvom izvještaju o radu Križevačkog glazbenog zavoda zaposlenje učitelja Franciskusa Mana uzima se i kao početak djelovanja zavoda, odnosno 1. svibnja 1813. O Franji Manu za sada nemamo nikakvih podataka, a u Križevcima je zaposlen za plaću od 300 forinti, što usporedbi s plaćama ostalih gradskih službenika svjedoči o visokom statusu te pozicije. Znači, sudac je imao 250 forinti.
Uz plaću, kao što su posebni izdaci, navedeni su putni troškovi u Ptuj, korištenje gradskih kola u tu svrhu, kao i nabava drva za ogrjev i čišćenje dimnjaka. U uredu u Ptuju izdana je u lipnju 1813. potvrda o uvozu u Hrvatsku glazbenih instrumenata u vrijednosti od 112 forinti, za što je plaćen porez, iz čega možemo pretpostaviti da je Man dio potrebnih instrumenata za glazbeni zavod donio sa sobom u Križevce. Zanimljivo je da u gradskim spisima nalazimo jednu molbu Manovu pisanu hrvatskim jezikom od srpnja 1814. u kojoj se on potpisuje kao Franc Man, slavnoga varaša križevačkog kapelmajstora. U službenim dokumentima upućenim magistratu, Franjo Man navodi se redovito kao magister muzices, no na računima se potpisuje kao kapelmajster. Ime baruna Čivića, koji je posvjedočio za prvog angažiranog učitelja, važno je jer pokazuje veliki utjecaj visokih vojnih časnika na hrvatsku kulturu. Njegov sin Ignjat Čivić bio je među prvim članovima utemeljiteljima Zagrebačkog glazbenog zavoda 1827. kada u Zagrebu djelovao kao vježbenik pri Judicium Delegatum Militare. Franciscus Mann je u Križevcima ostao samo 2 godine, već 11. svibnja 1815. odlazi, kako svjedoče izdaci zavoda o isplati plaće. Važno je istaknuti ime Emerika Jagodića, koji je od samog početka sudjelovao u radu zavoda. Navodi se kao ravnatelj zavoda, Muzices institut i direktor, kao i računovođa Muzices institut i racionus duktor. Dužnost ravnatelja obnašao je do svoje smrti 1842. kada tu ulogu preuzima Franjo Žigrović. Uz razne druge funkcije u gradu, kao na primjer tribunus plebis, obnašao i funkciju kapetana gradske garde, cohortis civilis capitaneus, koja je imala svoju glazbu. Njegova uloga u glazbenom zavodu bila je daleka od samopočasne. On je vodio račun o uplatama i isplatama, podnosio izvještaje gradskom magistratu i na samom početku obnašanja te funkcije imao problema zbog optužbi o lošem raspolaganju novcem zavoda, ali ga je magistrat potvrdio na tu funkciju. Od lipnja 1815. do svibnja 1816. funkciju učitelja glazbe obnašao je Mihajl Bolišanski ili Polišanski. Organiziran mu je kao novoangažiranom učitelju prijevod iz Kaniže u Križevce. Vjerojatno je to glazbenik Mihajlo, odnosno Mijo Polišanski, kojeg Filić navodi kao učenika Leopolda Ebnera u Varaždinu, a koji je 1825. uputio molbu za mjesto koraliste Stolne crkve u Zagrebu i bio jedan od izvršujućih članova Muzikverein u Zagrebu. Dapače, Šaban ga navodi kao višegodišnjeg vojnog i gradskog kapelnika iz Križevaca na temelju molbe gradu Varaždinu za mjesto kapelnika iz 1825. Dokumentacija glazbenog zavoda u Križevcima baca novo svjetlo na varaždinsku molbu, odnosno pokazuje da Bolišanski nije više godina službovao u Križevcima, već da je tu kratkotrajnu jednogodišnju službu doživljavao prvenstveno kao službu kapelmajstora, a ne učitelja glazbe. Potraga za njegovim zaposlenjem do dolaska u Križevce i kasnije, odnosno nakon 1816. tek prestoji. Već 1816. na mjestu učitelja glazbe u Križevačkom glazbenom zavodu nalazimo Ignaca Škrabala. Ni to nije potpuno nepoznato ime, s obzirom da je naveden kao solist na koncertima Filharmoničkog društva u Ljubljani 1821. Naime, kao solist na klarinetu, Škrabal je nastupio na nizu koncerata od veljače do travnja 1821. naveden kao kapelmajstor Ignac Škrabal. Neću sad navoditi njegov program, ali iz njegovog repertoara navedeni su Mozartova, Kreutzerova i Schneiderova djela. Mogu na neki način ukazati eventualno i na program u Križevcima, o kojem zapravo ne znamo ništa. Iako ne možemo sa sigurnošću reći jesu li ti nastupi ostvareni još za vrijeme službovanja u Križevcima, vjerojatnije je da je Škrabal tada već službovao u Bjelovaru. Naime, nalazimo ga navedenog u matičnim knjigama rođenih u Bjelovaru između 1820. i 1828. je sa suprugom Franciskom Šaden ili Šadel krstio čak 6 djece. Naveden je kao kapela magistri regiment Saint-Variensis, odnosno kapelnik Đurđevačke pukovnije. Za sada nije sigurno utvrđeno do kada je Škrabal djelovao u Križevcima, naveden je još u izvještaju iz 1819. nakon kojeg slijedi jedna praznina u dokumentaciji, pa tu još treba malo pojasniti. Što se tiče ustroja i financiranja zavoda, to će biti razrađeno u pisanoj verziji rada. Postoje znači podaci i o ranijim organiziranjima poduke
recimo već iz 1796. osim od strane službe Orguljaša, ali ono što bih ja danas još u ovoj prezentaciji istaknula je vezano uz financiranje zavoda. Naime, prvi financijski izvještaj ne spominje se vezano uz glazbeni zavod nikakav statut kao što je bio slučaj u Zagrebu, Varaždinu i Osijeku iz kojeg bismo mogli saznati detalje u ustroju. Ali prvi financijski izvještaj dade naslutiti da je utjecaj imala privatna inicijativa. Naime, udovica Marijana Mihanović oporučno je na ime glazbenog zavoda ostavila iznos od 50 forinti još 1812. godine. Međutim, glavni prihod izvod financiranja zavoda bili su dobrovoljni prinosi građana, što je redovito dokumentirano gradskom magistratu s popisom imena i iznosima prihoda. U razdoblju od 1813. do 1818. nalazimo preko 100 donatora, pojedinaca i skupina koji su svojim iznosom kroz jednu ili više godina dobrovoljno dali sredstva za glazbeni zavod. Evo, tu su sva imena ovako organizirano u tablici, to ćete moći onda čitati. Među tim darivateljima nalazimo gospodu, plemstvo, svećenstvo, uključujući grkokatoličkog biskupa Konstantinusa Stanića, trgovce i obrtnika, ali i obrtničke cehove, i to čizmarski, kovački, lončarski, mesarski, krojački, postojarski, tkalački. Iako je većina imena danas slabo ili potpuno nepoznata, oni su u to vrijeme činili društvenu elitu. Njihove funkcije su između ostalog bili gradski kapetani, suci, komornici, gradski vijećnici, bilježnici, blagajnici, ravnatelji, učitelji, jedan liječnik i jedan mjernik. Iako iznosi pojedinaca još nisu potpuno raščišćeni zbog nepotpunih izvještaja kao i zbog ponavljanja pojedinih izvještaja, nalazimo zapravo tri skupine financijskih podupiratelja. U prvoj skupini su građani koji određeni iznos daruju na godišnjoj razini. Ta skupina odgovara podupirajućim članovima u zavodima organiziranima kao udruge građana. U drugoj su skupini dobročinitelji koji najčešće daruju jedan, ali veći iznos u cilju izražavanja potpore zavodu. Oni su navedeni u dohocima zavoda, no ne i u popisima dobrovoljnih prinosa. I u trećoj skupini su oni građani koji su iz blagajne glazbenog zavoda pozajmili određeni iznos koji su vraćali onda uz kamatu od 6%. Do kraja 1818. ukupno je 17 dužnika pozajmilo ukupni iznos od 1844 forinte, a među najvećim dužnicima su bili direktor Emerik Jagodić, Stefano Sjelušić i Josip Jagodić koji je bio krznar. Evo, ostalo, prešla bi sada na zaključak. Ako nekog zanima, imam podatke o prigodama muziciranja i o instrumentima koji su nabavljani za zavod i sa kojeg područja. Zaključno bih rekla sljedeće. Kao vezano uz pitanje zavoda kao privatne ili javne institucije, još su ti zaključci otvoreni. Kao što je ranije spomenuto na temelju prethodnih saznanja, Branko Rakijaš navodi da se 1813. glazbeni zavod u Križevcima spominje kao privatni, što znači da još nije bio na budžetu gradskog poglavarstva, a da izgleda da ga je od 1818. financiralo poglavarstvo s obzirom na njegovo značenje u obrazovanju učitelja Orguljaša. Rakijaš također navodi da je privatni glazbeni zavod bio društvena organizacija koja se samostalno izdržavala doprinosom svojih članova, poklonima brojnih mecena i eventualno stanovitom pomoći grada, no ne poziva se na nikakav pravni okvir. S druge strane, poglavlje kulturni i intelektualni razvoj u Hrvatskom dugom 19. stoljeću, tu problematiku obuhvaća vezano uz opće školstvo tek nakon 1874. prema kojem su sve škole koje su se barem djelomično financirale državnim ili općinskim novcem bile javne i besplatne, a škole koje se nisu uzdržavale na taj način bile su privatne. Pronađeni dokumenti ne potvrđuju Rakijašovu pretpostavku, s obzirom da se od 1813. do 1818. Križevački glazbeni zavod financira u najvećoj mjeri putem donacija građana. Magistrat od početka sudjeluje kao nadzorno tijelo u kojem se podnose radni i financijski izvještaj, no financijski pomaže samo u dijelu osiguravanja drva za ogrjev učitelju glazbe. U ovom slučaju također ne možemo govoriti o udruzi građana kao privatnom vlasniku, kao što je to slučaj krajem 1820. u Zagrebu, Varaždinu, a zatim i Osijeku, jer se takvo društvo, odnosno udruga, nije oformila, koliko za sada podaci govore. Funkcioniranje Križevačkog glazbenog zavoda čini se blisko funkcioniranju glazbenih škola u Karlovcu i Rijeci, čija je zadaća bila obrazovanje učenika u pjevanju, sviranju orgulja, puhačkih i gudačkih glazbala, odnosno formiranje orkestra koji bi služio crkvenim i svjetovnim, odnosno kazališnim gradskim potrebama.
preliminarna teza je da je ustrojstvo glazbenog zavoda u Križevcima jedan prijelazni oblik od glazbene škole kao samostalne institucije prema glazbenom zavodu kao udruzi građana. Hvala na pažnji. Hvala lijepa. Ima li pitanja za kolegicu Konfic? Evo, može kratko pitanje. Evo, kolegica Jelka se prva javila, a drugo pitanje profesor Tuksar. Hvala Lucija, jako interesantno i meni osobno uzbudljivo. Htjela sam pitati zapravo i jučer još i profesora Tuksara vezano uz projekt. U slučajevima gdje u gradovima nailazite na glazbene zavode koji nisu imali kontinuitet, hoćete li možda pokušati vidjeti koje su bile reperkusije djelovanja zavoda bez obzira na diskontinuitet, na primjer u kadru, u instrumentima, infrastrukturi ili tako nešto? Jedan od ciljeva našeg projekta je zapravo da se vidi odnos između privatnih inicijativa i javnog djelovanja bez obzira koliko je to bilo oformljeno. Tako da, bez obzira da li formalno neka institucija ili udruga je prestala sa djelovanjem, svakako će se obratiti pažnja na to u kojem smjeru privatnom ili polujavnom nastavlja djelovanje članova. Čuje se? Evo, samo kratka replika na ovo što je Jelka postavila kao pitanje. Da, mi ćemo pratiti kako se pojava i djelovanje, bez obzira na duljinu trajanja, tih institucija onda reflektirala na kasnije situacije što se tiče glazbene kulture u pojedinim mjestima. I tu ćemo imati očito jednu posla sa jednom kompliciranom tipologijom. Recimo, samo da spomenem, da ne gubimo puno vremena, Petrinja, Vojna Krajina, vojna glazba kao takva, onda postupni prelazak na civilni režim, da tako kažemo, će biti isto tako jedna od vrlo specifičnih, ali interesantnih situacija kao takvih i imat ćemo vjerojatno jedan omanji niz vrlo disparatnih situacija kao takvih. Hoćemo li moći izvući neke zaključke o tipologiji, to druga priča. Ja bih samo htio zahvaliti kolegici Konfic na ovom zbilja minucioznom i temeljito na dokumentaciji provedenom istraživanju. I ja kao voditelj sam jako zadovoljan da sam prvi put čuo zapravo kompletno što je kolegica u prethodnih godinu dana napravila. Samo jedna primjedba, dakle, nije zapravo pitanje. Čini se da je u pojedinim slučajevima kretanje pojedinih glazbenika vezanih, a bilo je eksplicite spomenuto, Križevci, Varaždin, Osijek, Zagreb, Ljubljana, jel? Da to nameće onda još jedan dodatni sloj istraživanja i interesa uopće, a to je umreženost tih ljudi. Kolike su zapravo bile i kakve su vrste bile i kvalitete odnosi i kojih je zapravo uspostavljao, da li samo pojedinci ili na razini institucije itd. To samo kao jedna usputna primjedba koja se nametnula iz ovog izlaganja. Evo, hvala. Da, to je jako očito i nisam o tome stigla detaljnije. Recimo u slučaju Škrabala koji je bio kapelmajstor u Bjelovaru, a regimenta je često slala jednu količinu ljudi u Ljubljanu. Moguće da je i tako on došao u tom periodu 821. Sa pripadnicima svoje regimente, jednim manjim brojem, i održao te koncerte. Hvala. Hvala lijepa kolegici Konfic. Idemo dalje. Ostalo nam je još jedno izlaganje. Nadam se da je kolegica Tatjana Mrđana vezi. Ona nam je pripremila video prezentaciju. Kolegica Tatjana Mrđa, doktorska je kandidatkinja muzikologije Akademije umjetnosti Univerziteta u Novom Sadu i predstavit će svoje istraživanje na temu Češki muzičari Vršačkog srpskog crkvenog pevačkog društva. Dobar dan, uvažene kolege. Na ovogodišnjem 13. međunarodnom simpozijumu Muzika u društvu
Predstavit ću delove rada Vršačkog srpskog crkvenog pevačkog društva pod nazivom Tragom čeških muzičara Vršačkog srpskog crkvenog pevačkog društva. Istorijski se obe naroda nosile su sa sobom i muzičke migracije. U istoriji muzike evropskih naroda fenomen muzičkih seoba duboko je povezan sa češkom muzičkom migracijom započetom još u 18. veku. Na vezu sa muzičkim integracijama, češki muzičari su svojom ulogom širenja muzičke pismenosti uticali i na prostore društvenog života ljudi Južnog Banata. Od druge polovine 19. veka ovaj deo Vojvodine prihvatao je snažnu podršku kontinuiranog delovanja velikog broja čeških muzičara. Doprinos njihovog učešća kao korpusa upravljanju temelja muzičkim institucijama i širenju muzičkog obrazovanja predstavlja i danas široko istraživačko polje. Među vodećim gradovima Južne Austro-Ugarske, a u kojima je zabeležen jedan značajan period neprestanog rada čeških muzičara, bilo je mesto banatske varoši Vršca. Uvidom u kulturni razvoj Donjeg Banata, obrazovni rad čeških muzičara trajao je duže od jednog veka. Prvi zapisan izvor datira polovinom 19. veka, kada je češki kapilnik i učitelj muzike Vičeslav Hajk 1855. godine imao već osnovanu prvu muzičku školu za violinu i flautu. U periodu 1855. godine ova škola brojala je 31 učenika. Isti muzičar osnovao je 1869. godine i gradski orkestar. Angažovanje čeških muzičara protezalo se kroz dirigentsku ulogu u pevačkim društvima, pedagošku delatnost, radu vojne muzičke škole i učešću u organizaciji muzičkog života ovog grada. Nakon završetka Drugog svetskog rata, njihovo muzičko-pedagoško angažovanje doživelo je svoj definitivni zalazak. Doprinos u misiji čeških muzičara u Vršcu najbolje se prikazuje kroz istorijat Vršačkog srpskog crkvenog pevačkog društva. Češki muzičari koji su delovali u ovom pevačkom društvu spadaju u plejadu čeških muzičara koji su ostavili svoj trajni doprinos u razvoju srpske muzike. Pored obrazovne uloge koju je krasio entuzijazam u pedagoškom radu, češki muzičari utisnuli su svoj lični pečat umetničkim delovanjem i distribucijom literature. Samim tim, njihov rad je postavio temelje i u horskom pevaštvu. I u ovom pevačkom društvu njihov rad je bio ispunjen iskrenim zanosom prema umetnosti, folkloru i prosvetiteljstvu. Od osnivanja pa do polovine 20. veka, gotovo u neprekidnom nizu skoro 20 čeških muzičara uticali su na formiranje kulturnih potreba ondašnjeg vršačkog življa. Hronološki navode se po angažovanju, mada su se neki i više puta vraćali na mesto horovođe ovog pevačkog društva. Nakon osnivanja prve godine došao je Teodor Bogdan Tomašek, pa slede Vojtjeh Hlavač, Gvido ili Kvido Havlasa, Dragutin Blažek, Emanuel Nejedla, Aleksandar Dozela, Aleksandar Jeržabek, Jozef Vinta, Emanuel Pihert, Ferdinand Kubeš, Vaclav Šnor, Anton Tuna Oswald, William Seifert, Jozef Bervar, Karel Napravnik, August Homola i Karlo Bajer. Nakon završetka Drugog svetskog rata, tok muzičko-pedagoškog angažovanja čeških muzičara najavio je svoj definitivni zalazak. U današnjoj predstavi čeških muzičara Vršačkog srpskog crkvenog pevačkog društva neće se iznositi njihovi biografski podaci, već će se predstaviti segmenti rada i sagledati doprinos uvidom u vršačku periodiku, izveštaje pevačkog društva i arhivsku građu. O prvom horovođi Bogdanu Tomašeku nalazimo pisane redove u izveštaju pevačkog društva, gde se između ostalog i kaže: u mesecu aprilu 1867. godine dođe naš likovođa Bogdan Tomašek i tek onda poče smo prvu pravu liturgiju učiti. Uredništvo nedeljne štampe Vršačka kula iz 1867. godine zapazio je dobru saradnju kako sa pevačima, tako i u javnom životu, kao vrsnog violinistu. Povodom njegovog odlaska i oproštenog koncerta na kojem su svirali on violinu, a uz pratnju Vojtjeha Hlavača na klaviru, urednik novina je objavio: likovođa našeg pevačkog društva, gospodin Bogdan Tomašek, ostavlja nas, odlazi za kapelnika u Komorane. Pevačko društvo gubi u njemu vrednog i vrsnog učitelja i prijatelja, a mi svi voljenog sugrađanina i brata Slavena.
Bogdan Tomašek je tokom rada u pevačkom društvu objavio 4 kompozicije, od kojih su 3 za muški i 1 za mešoviti hor. Drugi češki muzičar koji je došao poslom horovođe bio je Vojtjeh Lavač. U istom izveštaju pevačkog društva napisano je: i tako je naš drugi likovođa Vojtjeh Lavač celu liturgiju za muški lik stavio, koja se naučila i prvi put o Svetom Nikoli 1869. godine u crkvi otpevala. Pored uloge horovođe muzičkog pedagoga, često imao prilike da prikazuje publici svoja pijanistička umeća, a radio je i u Varuškoj muzičkoj školi. Ostvario se kao kompozitor i aranžer u adaptacijama srpskog folklora za solo klavir. O ovom podvigu postoji pisani trag u istim lokalnim novinama iz 1868. godine, kada je Hlavač objavio srpske pesme za glasovir. U objavi piše: sadržina je ove dve glazbene knjige, pesma o Vidovu dnu i pesma Brodar. Ova je knjiga posvećena njegove svetlosti Mihajlu Obrenoviću III. Izrađena je vrlo lepo i ukusno. Dobiti se može u Vršcu kod Webera i Hlavača, u Pragu kod Jovana Hofmana. Od naše strane preporučujemo ovo muzikalno delo kao valjano i svake hvale vredno. U Vršcu Hlavač je objavio oko 20 naslova horskih numera. Za prvu pevačku zajednicu, koja je osnovana 1869. godine, Hlavač je napisao muziku čiji je naslov himne Ne daj mu se postao moto ovog hora. Njegovo angažovanje u radu zajednice istaklo se i inicijativom za pokretanje muzičkog časopisa. Kako su češki muzičari bili vezani za rad u crkvenom pevačkom društvu, podrazumevalo se da za potrebe bogosluženja i duhovnih koncerata komponuju različite forme i vrste crkvenih kompozicija. Vojtjeh Lavač je tokom boravka u Vršcu preradio Stankovićevu liturgiju za muški hor, komponovao pelo, tropare i pesme za Vaskrs. Muzikološke analize utvrdile su da je u kompozitorskoj tehnici evidentno neiskustvo, jer je Hlavač tada imao svega 18 godina. Hlavaču je ukazana čast uglednog vršačkog građanina, te je on sa društvom ostao dugo u tesnoj vezi. Napisao je i himnu o Svetom Savi, koja je kasnije bila inspiracija Igvidi Havlasu. Po uzoru na stil Kornelija Stankovića, Havlas je komponovao više crkvenih dela, od kojih su Opelo, stihira na Veliki petak, koja je bila jako popularna, izvodila se osim u Vršcu, u Kikindi, Pančevu, Novom Sadu i drugim mestima, u okviru večernjeg bogosluženja i kao samostalno delo na duhovnim koncertima. Zatim Hjeruvimska pesma, Svjati Bože, Opelo i Nepotpuna liturgija. Havlasin kompozitorski opus prelazi preko 80 naslova za različite horske sastave. Tokom rada u društvu objavio je pevačku školu za tenor i bas za potrebe pevačkih društava. Publikacija je štampana u Pragu. Ostao je do smrti veliki prijatelj Vršačkog srpskog crkvenog pevačkog društva. Dragutin Blažek komponovao je crkvene napeve i liturgiju za muški hor. Kratko se zadržao u Vršcu, pa je stoga i svoj pedagoški rad zapravo označio svojim delovanjem u Somboru. Iz arhivskih istraživanja društvo je od 1867. godine pevalo Bogojavljinski tropar, Božićni tropar, Uskršnji tropar, stihiru Voskrsenije tvoje i Opelo Vojtjeha Hlavača, a posle 1871. godine obrade duhovnih kompozicija Gvida Havlase po Korneliju Stankoviću, a nakon 1887. godine dela Pihirta i Bilhara. Emanuel Pihirt je u više navrata vodio hor Vršačkog srpskog crkvenog pevačkog društva i radio u vršačkim osnovnim školama. Zatim svirao je orgulje u katoličkoj crkvi i sinagogi. Kada je 1898. godine učestvovao na proslavi Nove godine, u vršačkom časopisu Budućnost ovako su napisali: u momentu kada je otkucavala ponoć, zahorilo se staroj godini namljeno Svjati Bože, potpevanoj samrtnoj pesmi plinu prostorija u električnu svetlo. Pihirt je razvio visoku kulturu horskog pevanja. Uticao je na razvoj duhovnog koncerta, pa je te iste 1898. godine na Bogojavljenje društvo izvelo i prvi duhovni koncert. Pihirt je komponovao crkvenih kompozicija tropara i drugi liturgijske pesme. Od svetovnih kompozicija izdvajaju se opereta Vračara, himna Vršačkog srpskog crkvenog pevačkog društva na reči sveštenika Milutina Trbića. Komponovao je za hor na tekstove Laze Kostića i Jovana Jovanovića Zmaj.
Prema sačuvanim podacima, jedna od njegovih najznačajnijih uloga, a i doprinosa, bilo je izvođenje Mozartovog rekvijema 1900. godine. U izvođenju rekvijema učestvovao je orkestar od 50 muzičara i hor od oko 150 pevača iz svih vršačkih pevačkih društava. Sa svojim kolegom i zemljakom, Filipom Kellerom, počeo je da priprema 9. Beethovenovu simfoniju, ali ga je prerana i iznenadna smrt sprečila. U vršcu su delovali i Aleksandar Dozela, koji je komponovao Svjati Bože, Anton Tuna Oswald, koji se najviše bavio prilagođavanjem postojećih dela određenom izvođačkom sastavu. Ferdinand Kubeš je napisao za muški hor 3 kompozicije, a Manuel Nejedli je napisao 7 kompozicija također za muški hor. Jeržabek je objavio kompoziciju za mešoviti hor uz klavirsku pratnju. Karel Napravnik došao je 1912. godine u Vršac i u 2 navrata ostao do 1930. godine. Deo arhivske građe koji se odnosi na Napravnikov period u Vršačkom srpskom crkvenom pevačkom društvu značajan je po otkrivenoj notnoj svesti iz perioda od 1913. do 1915. godine, kao i rukopisa liturgije za osmoglasni hor po narodnom napevu. Notna sveska sa rukopisima koje najvećim delom sadrže zapise crkvene horske muzike za mešoviti hor i određenim mestom i vremenom kada su napisani, pevačkom društvu pridruživaju učenike realke i devoječke škole koji su zajedno učinili ansambl od skoro 150 pevača. Iz popisa zaključuje se da vršački period Napravnikovog delovanja bio usmeren na stvaranje različitih formi crkvene muzike i obrade narodnih pesama. Karel Napravnik postavio istorijski duhovni koncert kao posebnu vrstu tematski osmišljenih nastupa. Pored postojeće forme, nastavio je Pihertovu misiju širenja koncepta duhovnog koncerta i prilagođavao kako kroz edukaciju publike, tako i kroz predstave multikulturalnog pristupa. Njegov pristup u predstavi odnosio je na koncept težnje ka prosvećivanju publike. Napravnik je svoju ideju sprovodio i vršio nadgradnju ceo svoj radni vek. Muzikološkinja Tatjana Marković napisala je da je izvođenjem i publikovanjem prvog istorijskog duhovnog koncerta postavljen specifičan vid osmišljavanja simptoma kulture koji se odnosi na stvaranje svojevrsnog autoportreta sopstvene muzičke kulture. Povodom jednog u nizu održanog duhovnog koncerta u Vršačkom listu Nova Zora od 11. jula 1920. godine na drugoj strani uredništvo je objavilo kritiku pod nazivom Duhovni koncert u Vršcu. Ondašnji kritičar je napisao: interesantno je da sam sličan način samo u Engleskoj video gde se u programu štampa ujedno i opis svake pojedine tačke programa, a u pauze između pojedinih tačaka su taman dovoljne da se taj tekst pročita. Imamo razloga da sa nestrpljenjem očekujemo sličan koncert, a ovom prilikom da kliknemo: hvala gospodine Napravniče, hvala gospodo pevači i gospođe pevačice. U Vršačkom listu Vojvodine od 5. decembra 1924. godine objavljena je kritika povodom održanog duhovnog koncerta. Ovaj koncert smatramo kao uvod u serioznu klasiku sjajnih duhovnih tvorevina prvih svetskih muzičkih velikana, a umetnička duša našeg nenadmašivog Napravnika servirala je našoj publici posle 2-mesečnog napornog rada sa svojim pevačima sjajne rezultate umetničkog pevanja koje daleko nadmašava skromni okvir diletantizma. Za Vršac su do kraja života posebno bili vezani Vojtjeh Lavač i Gvido Havlasa, dok su Emilijan Pihert i Karel Napravnik zauvek ostali u ovom gradu, sahranjeni na istom mestu na Vršačkom groblju. Popis muzikalija, rukopisa i spisa čeških muzičara do 1914. godine sakupio je Vladimir Đorđević i objavio u svojoj knjizi Ogled srpske muzičke bibliografije do 1914. godine. U ovom vrednom izdanju iz popisa izdavača zapažena je izdavačka delatnost Vršačkog srpskog crkvenog pevačkog društva, kako za sve češki muzičare koji su bili angažovani na mestu horskog dirigenta, tako i za ostale muzičke stvaralce koji su radili širom zemlje. Posebno se izdvajaju Robert Tollinger i Stevan Mokranjac. Istraživanjem migracija čeških muzičara i u vršačkim tokovima potvrđuje se njihov kompleksan značaj u razvoju lokalne istorije, ali istovremeno i njihov doprinos na razvoju nacionalne istorije muzike.
Iz do sada istraženih izvora o misiji čeških muzičara i u ovom južnobanatskom gradu zaključuje se da su svojim radom doprineli na postavljanju temelja horske, orkestarske, kamerne muzičke tradicije i scenske umetnosti, povećanju aktivnosti u zapisivanju i stilizovanju narodnih pesama, ustanovljenju predmeta muzičkog obrazovanja kao i poziciju institucije za muzičko obrazovanje, podršku u profesionalnom razvoju, impuls i potporu nadarenim mladim ljudima na nastavak muzičkih studija i na proces evropeizacije moderne umetnosti i muzike. Uvidom u aktivnosti i doprinose čeških muzičara, fenomen muzičkih poslenika tumači se kroz narativ kojim se potkrepljuju muzikološke tvrdnje da su pomeranje granica i uloga integrisanja u dosadašnjim istraživanjima ostavili duboke korene. Pitanje za režiju, mi nemamo kolegicu na liniji ili imamo? Nemamo. Dobro, malo neobično, znači nemamo mogućnost da postavimo pitanje, možda je to u ovom momentu i dobra vijest. A ja vam se lijepo zahvaljujem i još jednom vas napominjem da je događaj, dakle plenarno izlaganje kolegice dr. Amre Bosnić pomjereno za pola sata, što znači da imamo sasvim dovoljno vremena da se odmorimo, pripremimo i stignemo u rektorat na vrijeme. Hvala lijepa.